Politički analitičar Milovan Balaban ocenio je u izjavi za naš program da je povećanje broja doktoranata u našoj zemlji rezultat nekoliko faktora. Među njima najvažniji je taj što je tržište obrazovanja u poslednjoj deceniji naglo liberalizovano. Takva situacija se međutim ne odražava na povoljan način na aktualnu društvenu i ekonomsku situaciju u Srbiji, rekao je Balaban i dodao. Mi imamo situacije u bilo kojoj ustanovi, bilo kojoj javnoj i privatnoj firmi ako hoćete da se zaposlite, i dalje su na ceni državni fakulteti. To sve govori da ovaj proces koji je otpočeo pre nekih 15 godina nije dao željene rezultate. Sigurno je da je obrazovanje po jednoj matrici koja je zastupljena poslednjih 15 godina, da ono ne daje kvalitet koji smo imali nekada. Iako se mi trudimo da pratimo trendove, da pratimo metodologiju rada, ono za sada pokazuje da proizvodnja stručnjaka nije izbila u skladu sa proizvodnjom konkretnih titula. Srbija se po sredstvima koja izdvaja za obrazovanje nalazi na dnu liste zemalja u okruženju pa i u evropskim okvirima. Na visoko obrazovanje izdvaja se svega 2% bruto domaćeg proizvoda, a za nauku tek oko 0,3%.